Ruske snage uništile su ključnu infrastrukturu u Hersonu pre nego što su se povukle iz tog grada, izjavio je danas ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski. Kako je precizirao, uništene su komunikacione mreže, sistem za vodosnabdevanje, grejanje i električnu energiju. Zelenski je u video obraćanju rekao da je ukrajinska vojska preuzela kontrolu nad više od 60 naselja u Hersonskoj oblasti. On je dodao da su lokalne vlasti započele stabilizaciju grada, prenosi Reuters. Rusi svuda imaju isti cilj, da ponize ljude što je više moguće. Ali mi ćemo sve obnoviti, verujte mi, poručio je Zelenski. Zelenski je u petak rekao da su specijalne jedinice ukrajinskih oružanih snaga ušle u Herson nakon povlačenja ruskih snaga. Prethodno je Rusko ministarstvo odbrane saopštilo da su svi ruski vojnici u Hersonskoj oblasti prešli na levu obalu Dnjepra.